U Andrić gradu održana je konferencija beba na kojoj je izabrano predsjedništvo, koje čine najmlađa beba David Moljević, najstarija Iva Antoni i Vukašin Krstić Brezo, te beba sa najviše braće i sestara Anela Bistrivoda. U takmičenju za najbrže puzanje nagradu su osvojili Una Obradović, Lena Mitrović i Iva Antoni. Načelnik opštine Višegrad Mladen Đurević rekao je da je konferencija beba jedna od najljepših manifestacija koja se održava u ovoj opštini. Ministarstvo omladine i sporta u saradnji sa opštinom Višegrad već duži niz godina unazad održava ovu jednu manifestaciju posvećenu našim najmlađim sugrađanima. Ovom prilikom bi se zahvalio svima koji su pomogli da ova manifestacija bude na ovako visokom nivou. Načelnik opštinskog odjeljenja za privredu i društvene djelatnosti Ana Bogdanović rekla je da se ovom manifestacijom afirmiše roditeljstvo i rađanje. Smatram da je bitno prije svega što se ovom manifestacijom afirmiše roditeljstvo, afirmiše porodica i rađanje, što je najbitnije za našu opštinu prije svega. Anton Antoni, otac najstarije bebe Ive, rekao je da je ovo predivna manifestacija, posebna za mlade roditelje. Manifestacija ova je predivna, pogotovo za nas kao mlade roditelje. I najviše mi se sviđa zbog toga što se djeca od prvih dana druže zajedno, što je veoma važno za ovu lokalnu zajednicu. Sandra Brezo, majka najstarije bebe Vukašina, rekla je da su veoma srećni i zadovoljni osvojenom nagradom. Jako mi je bilo lijepo na manifestaciji, učestvovali smo, jako smo sretni, zadovoljni, jedva smo čekali da dođemo. Uživali smo sa drugarima našim i bilo nam je super. U programu su učestvovali i mališani obdanište Neven. Organizator ove manifestacije je opština Višegrad uz podršku Ministarstva porodice, omladine i sporta Republike Srpske i sponzora sa područja ove lokalne zajednice.